Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite Dnevnik N1, vijest dan. Najmanje je 6 ubijenih i više od 80 povrijeđenih u snažnoj eksploziji u centru Istanbula. Snimljen trenutak detonacije. Predsjednik Erdogan se obratio naciji. Početni razvoj događaja i obavještajni podaci mog guvernera ukazuju na to da miriše na terorizam. Evo što još u Dnevniku možete gledati. Razgovori o formiranju vlasti nastavljaju se naredne sedmice. Ko će s kim i ko neće ili ipak hoće. Neke ponude su na stolu, nekima prihvatljive, nekima ne. Narod i pravda ima 67.000 glasova, Demokratska fronta ima 107.000. Dakle, razlika od 40.000 glasova i sad vas neko poziva i nešto nudi. Kako će vam nuditi neko pozicije koji ima manje glasova od vas? Od jučer na snazi je odluka o ograničenoj cijeni peleta. Stručnjaci ističu da je pogubna i besmislena jer su građani već kupili pelet po visokim cijenama. Šta ste uradili? Sad ste ograničili cijenu, faktički prevarili građane, oni koji su već kupili za čitavu ovu sezonu grijanja taj pelet. U Sloveniji je održan drugi krug predsjedničkih izbora. Ko će na čelo države, konzervativac Anže Logar ili nezavisna kandidatkinja Nataša Pirc-Musar? Filmom Balkanika svečano otvoren 16. Mostar Film Festival, Festival filmske glume. Trajaće do 15. novembra. Po 16. put bi pozvao Mostarce da dođu i da se družimo i uživamo u projekcijama vrhunskih filmova iz našeg okruženja. Narednih dana u Bosni i Hercegovini je oblačno vrijeme s kišom. Temperature će na jugu zemlje ići do 17 stepeni. Eksplozija je pogodila centar Istanbula danas iza 16 sati po lokalnom vremenu, u kojoj je za sada poginulo 6 osoba i 81 ranjeno. Ovo je potvrdio i turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan u obraćanju naciji. On je poručio da se osjeća, kako kaže, mir iz terorizma i da postoje indicije da ženska osoba ima ulogu u ovome. Istražuju se snimci sa kamera. Konačnu odluku donijećemo nakon što okončamo pregled, rekao je Erdogan. Neverifikovani video snimci je objavljen na društvenim mrežama prikazuju više ljudi na zemlji usred oštećenja od eksplozije. Na snimku se vidi kako hitna pomoć i policija dolaze na mjesto događaja. Snage sigurnosti su također stvorile sigurnosni krug u tom području. Građanima nije dozvoljeno približavanje tom području. I 2016. godine teroristički napad bombaša samoubice dogodio se u Aveniji Istiklal u Istanbulu. Bilo bi pogrešno reći da je ovo nedvojbeno teroristički napad. Međutim, početni razvoj događaja i obavještajni podaci mog guvernera ukazuju na to da miriše na terorizam. Početna otkrića ukazuju zbog bježanja ljudi i slično na to da je žena imala ulogu u ovome. Došli smo do Plaza Kule, bila je tu onako poveća gužva, prošli smo i saznali smo da se upravo nalazimo na mjestu gdje se sat vremena možda pre nego što mi došli desila eksplozija, možda i manje, ali tako? Pa manje, možda ima 45 minuta. I tu smo ostali, policija je bila tu, mi smo vidjeli tu što nešto dešava, vidjeli smo helikoptere i samo jedan put smo čuli jednu seriju rafala, jedno sigurno 30 pucnja.
i tu su krenuli ljudi panično da beže, ušli su ovaj, neki u kafiće, neki su se razišli ovamo, mi smo ušli u jedan kafić, tu su provali ima 5-6 minuta, nismo hteli više ostanemo tu, mislili smo da je tu još opasnije, izašli smo na glavnu ulicu ovamo i ovaj, ništa, tu videli smo policija sve zatvorila, nisu da nam dali da se vratimo odakle smo došli, jer se baš upravo tu desio pucanje. A mi ćemo u nastavku uživo do Trga Istika, ali tamo je Aksel Zajmović, novinar TRT World. Aksele, evo, koje su to posljednje informacije koje imaš kada su u pitanju i poginuli i povrijeđeni u ovoj eksploziji? Evo, malo prije smo čuli od zvaničnika, od turskih zvaničnika ovdje koji su potvrdili da je 6 osoba poginulo u današnji napad, 81 osoba je ranjena. 2 osobe su još uvijek u teškom stanju, tako da postoje šanse da će broj mrtvih i ranjenih rasti u današnjem terorističkom napadu koji se dogodio ovdje u Istanbulu. Aksele, čuli smo turskog predsjednika, on je rekao kako sve miriše na terorizam. Spominje se evo jedna ženska osoba, čak se i na jednom snimku zapravo vidi žena koja nosi torbu, ali evo autentičnost nije potvrđena. Da li si ti eventualno razgovarao sa ljudima tu, šta oni kažu, šta su vidjeli? Razgovarao sam sa dosta ljudi ovdje i svi su u apsolutnom stanju šoka jer niko nije mogao stvarno ni predvidjeti da će se nešto ovako dogoditi danas u Istanbulu. Govorimo o gradu kojem milion ljudi na dnevnoj bazi dolaze iz posjetu ovdje. Dosta njih mi je potvrdilo i reklo da je došlo do eksplozije, da su vidjeli ogromne barnice, ogromne eksplozije kako je eksplodirala ispod jedne prodavnice. Ljudi su nasumično počeli da bježe u strahu, pokušali da nađu bilo kakvu vrstu spasa, bojeći se za svoje živote. Tako da još uvijek se pregledavaju sve sigurnosne kamere. Snimci koji su se pojavili na društvenim mrežama i dalje su nepotvrđeni, jer dosta toga se navodno pojavilo na osnovu snimaka koji su cirkulisali iz 2016. godine, iz prethodnog terorističkog napada kada se dogodio baš na ovoj istoj lokaciji. Tako da policija nije u stanju da potvrdi još uvijek, jer prema posljednjim informacijama, kako sam saznao, 8 istražitelja aktivno radi na rasvjetljavanju ovog slučaja. Da, Aksel, evo ti si već spomenuo da i 2016. godine se dakle isto dogodio teroristički napad. Malo prije si također rekao da ništa nije govorilo dakle, o tome da bi se to moglo desiti. Evo šta, jesu li zakazale službe, obavještajne službe ovdje? Pa Turska generalno ima jako dobro obavještajne službe i ne samo Turska. Znači, bilo kakve informacije da li dođu od stranih sigurnosnih službi, također su dobro distribuirane među lokalnim zvaničnicima ovdje. Tako da još uvijek je rano reći o kakvoj vrsti se napada radi ovdje. Da li je u pitanju teroristički napad od nekih grupa koji smo imali vidjeti da djeluju na području Turske, kao što je to bilo iz 2016. godine. Prvenstveno se misli na terorističku grupu koju turska vlada smatra terorističkom grupom, PKK grupa. Tako da još uvijek je u ovoj ranoj fazi istraživanja. Policija treba da odradi svoj dio posla, pa zvanično će izaći sa bilo kakvim informacijama u daljem rasvjetljavanju onoga što se dogodilo u Istanbulu. Da, sigurno je da će u narednom periodu biti više informacija o ovom napadu. Aksele, hvala ti za ovo javljanje. Bio je to Aksel Zajmović, novinar TRT World. A među preminulima i povrijeđenima u eksploziji, prema podacima koje raspolaže Generalni konzulat Bosne i Hercegovine u Istanbulu, nema državljana naše zemlje. U stanici metroa Šišane u Istanbulu se čula pucnjava nakon eksplozije koja se dogodila na šetalištu Istiklal, piše turski Haber. Očevici tvrde da su čuli najmanje 60 pucnjeva. Prema navodima Lista, policija je likvidirala jednu osobu. Navodno je riječ o jednom od napadača. Brojni zvaničnici iz Bosne i Hercegovine uputili su porodicama nastradalih zvaničnicima i građanima Turske telegrame saučešća. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović uputio je poruku podrške i izrazio saučešće predsjedniku Turske Recepu Tayyipu Erdoganu, poručivši Erdoganu kako se radi o gnusnom i kukavičkom zločinu usmjerenom protiv nedužnih ljudi čiji organizatori i pomagači zaslužuju drakonsku kaznu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić također uputio izraze saučešća predsjedniku Republike Turske.
zamjenica predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine i ministrica vanjskih poslova Bisera Turković povodom napada u ulici Istiklal u Istanbulu izjavila je kako je mučki napad na civile napad na sve nas. Podršku turskom narodu uputili su i član kolegija predstavničkog doma državnog parlamenta Denis Zvizdić, gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić. U nastavku vijesti iz naše zemlje, sastanak delegacija HDZ-a, BiH i SNSD-a trebalo bi da bude održan krajem naredne sedmice u Mostaru. Na sastanku će biti riječi o formiranju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Podsjetimo, u Mostaru je 8. novembra održan sastanak HDZ-a i stranaka Osmorke. Dragan Čović je nakon sastanka izjavio kako je dogovoren koncept. Tokom vikenda oglasili su se mnogi o svojim željama i planovima. Ko će s kim i ko neće, ili ipak hoće? Odgovore ćemo znati početkom naredne sedmice. Milorad Dodik pomirljivim tonom putem svog Instagram profila poziva sve koji to žele da budu dio vladajuće koalicije. Već narednih dana planiram da organizujem sastanke s predstavnicima parlamentarnih političkih partija, od kojih očekujem da se izjasne da li žele biti dio široke koalicije, kako bismo obezbijedili dvotrećinsku većinu u Narodnoj skupštini. Naš cilj je brzo formiranje stabilne vlasti, kako bismo nastavili da radimo na prioritetnim ekonomskim pitanjima koja nas opterećuju i koja zahtijevaju adekvatan odgovor institucija Srpske. Funkcije je nudio prošle sedmice lider NIP-a i to DF-u, koji im je, kako kaže, potreban, ali nije neko bez koga se ne može. Moram reći da kada vas neko sa manje glasova poziva u koaliciju, da je to meni čudno. Znate, to je i u političkoj teoriji i praksi nešto što je neizvodivo, da neko ko nije politički pobjednik poziva nekoga u koaliciju. Konkretno, na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, stranka koju ste spomenuli, Narod i pravda, ima 67.000 glasova, Demokratska fronta ima 107.000. Dakle, razlika od 40.000 glasova i sad vas neko poziva i nešto nudi. Kako će vam nuditi neko pozicije koji ima manje glasova od vas? Konaković je najavio i formiranje koalicije sa HDZ-om, te izbacivanje SDA iz vlasti, za koju kaže da je otvorila lov na zastupnike. To što na terenu, destruktivna SDA, svojim spinovima i lažima, percepciju ljudi koji su mislili da niko ne može SDA izbaciti iz vlasti, koristi i pokušava izvarati, kao što su te tu dvojicu proletača u Tuzli, još neke ljude i zakomplikovati situaciju. Mi moramo ljudima objašnjavati šta je istina na terenu, da se ne povedu lažima i spinovima i da dodatno ne zakomplikuju. Optužuje se i pokret za državu za izdaju i prodaju ruku režimu. Stiže ponuda od Vojina Mijatovića, koji naglašava da su pokret opozicija i SNSD isti i nudi opoziciji da zajedno izaberu dva delegata. Džaba pljujete i klevećete, džaba vaši nerežimski mediji vrše pritisak po uzoru na režimske, džaba sarajevski dežurni filozofi navijaju na vašu iskrivljenu istinu samo zato što ste protiv Dodika. Jedini način da se ne raspadnete u komadiće i da zadržimo minimum šanse da se porazi SNSD je ovo što vam predlažemo. I dok opozicija u Republici Srpskoj bije unutar stranačke bitke, u kojima su najaktivniji ovog vikenda Trivić i Stanivuković, iz SDS-a novi lider do stranačkih izbora. Milan Miličević kategorično je odbio formiranje vlasti sa predstavnicima režima. Mi nemamo namjeru bilo na koji način biti saradnik režima protiv kojih smo se borili. I to je nešto što je naš stav. Da bi ta borba protiv režima bila kvalitetna i dobra, a u cilju bolje pozicije Republike Srpske i standarda ljudi koji u njoj žive, mi ćemo na tome istrajati i u tom smislu možda na neki način modernizovati naš način rada kao stranke koja je to do sada radila na ovaj način, koji se pokazao očigledno neefikasan jer smo izbore izgubili. Željka Cvijanović potvrđuje da je koalicija SNSD-a i HDZ-a stabilna i da se samo čeka dogovor između Bošnjaka ko će preuzeti primat u formiranju vlasti. Ozbiljniji pregovori o konstituisanju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine tek će početi. Slika je najčistija kada su u pitanju srpski i hrvatski politički korpus, jer se tu jasno vidi ko su dominantne stranke koje su ostvarile ubjedljivu pobjedu. Ostaju nedoumice po pitanju bošnjačkog korpusa, tamo vidimo komešanje, ko će kome preuzeti
Sveti primat da uđe u formiranje vlasti. Po sadašnjoj vizuri vlast će činiti SNSD i HDZ Bosne i Hercegovine, a vidjet ćemo ko će doći iz bošnjačkog miljea. Za utorak je zakazano predsjedništvo DF-a na kojem će biti odlučeno s kim ova stranka ide u koaliciju. Isti dan se očekuje i odluka o formiranju vlasti u Republici Srpskoj. Sunčica Šehić, N1, Sarajevo. Do kraja dnevnika ne propustite. Spremali se veći priliv migranata u Bosnu i Hercegovinu početkom naredne godine. Tome bi u mnogome doprinio ulazak Hrvatske u Schengen zonu. Prije toga i ova vijest u jutarnjim satima. Muškarac je ubio svoju suprugu u Tuzli, a potom je pucao u sebe. Uslijed dobijenih povreda preminuo je na UKC u Tuzla. Kako je iz uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona saopćeno, službenici policije jutros u 8 sati zaprimili su prijavu. Izlaskom na mjesto događaja u stanu je zatečeno beživotno tijelo ženske osobe i muškarac sa povredama nanesenim iz vatrenog oružja. Muškarac je prevezen u UKC Tuzla gdje je preminuo nakon nekoliko sati. Predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine Halil Lagumdžija u intervju za Glas Amerike poručio je da će u narednom periodu biti poznato hoće li informacije prikupljene preko Sky aplikacije biti priznate kao dokazi na sudu. Sky aplikaciju je u Bosni i Hercegovini koristilo više od 2000 osoba povezanih s kriminalom i korupcijom. On je poručio kako su se posljedično dogodila postupanja vezana za nezakonitosti. VSTV, Ustavni sud i Britanska ambasada organizuju pravosudni forum na kojem će se razgovarati o zakonitostima dokaza iz Sky i Anom aplikacije. U pravosudnoj zajednici i javnosti uveliko se špekuliše da li nalazi iz ove dvije aplikacije, odnosno presretnute komunikacije, mogu biti zakoniti dokazi. Ta odluka će biti na sudovima koji će razmatrati svaki slučaj pojedinačno, poručio je Lagumdžija. Iako građani već pola godine poručuju da su nerealne cijene peleta, nadležni su bili gluhi na takve pritužbe. Cijenu su ograničili tek sada, kada su mnogi zbog straha od zime već kupili energente. Zbog toga će se ove zime ložiti sve i svašta. U isto vrijeme i peletari nezadovoljni, niti zarade, niti izvoza. Umjesto plina kojim su grijali dom prošle zime, za ovu spremaju drva. Plin se neće usuditi uključiti, poručuje porodica Ivanović. Čak su i drva sve skuplja. Prošle godine cijena je bila oko 80 konvertibilnih maraka, sada preko 130. Ljudi jedni teško se snalaze, teško. Mogu vam reći da nije, ali jeste. A mi kupujemo drva, mi je sve to, ja... Umjesto plina drva? Drva. Imam plin, ali me trošim kad baš mora. Ali nesigurno. Drvima su pribjegli mnogi koji su koristili pelet. Neki od njih kupili su i ugalj. Sve će se to odraziti na aerozagađenje. Drva su nekako najekonomičnija da se kupe i da se grijemo. Puno ljudi je odustalo zapravo od peleta zbog ove velike cijene. Pa jeste, jeste odustalo. Moj prvi komši i on je kupio drva da bi imao za ne daj Bože. Ako onaj bude skup, pelet previše skup, da ide na drva, da pređe na alternativa, da budu drva. Od peleta nije odustao Mufid Mehmed Spahić. U maju je nabavio potrebne količine po tada mnogo većoj cijeni nego prošle godine. Odluku o ograničenju cijene ocjenjuje zakašnjelo. Nova godina samo što nije. I moje mišljenje da je ovo trebalo čak nekad i u martu ove godine obustaviti. U martu, znači kada već ljudi počinju polako prikupljati novčana sredstva i pripremu za tu neku zimu, hajmo reći, i da bi se to trebalo obustaviti, odnosno staviti ta zabrana izvoza, odnosno zabrana povećanja cijena, gdje bi trebala biti ta neka realna cijena. Možda i ova, ali i ova izuzetno veća cijena od prošlogodišnje cijene koja je trebala da bude, znači 300-350 konvertibilnih maraka. Da cijena ne bude mnogo veća, nadležni nisu ništa uradili. Brojni peletari koristili su inflaciju da enormno povećaju cijene. Odluka vijeća ministara o zabrani izvoza također neblagovremena. I na kraju krajeva ne postiže se nikakav efekat, jer efekat je trebao da bude u ljetnom periodu kvote za izvoz, da se, da tako kažem, peletarama omogući da ubiru dobre prihode i s jedne strane, ok, ograničiti cijenu peleta za domaće tržište, ali da onda sami peletari kompenziraju izvozom ono što će realno možda ne gubiti, ali neće ostvariti određenu zaradu, tako da i njima bude dobro i da građanima bude dobro. Sada, ja vjerujem, neće nikom biti dobro.
i ništa to ne znači. A neće biti dobro ni onima koji će udisati zagađeni zrak. Umjesto smanjenja aerozagađenja, do čega bi dovelo korištenje peći na pelet, građani će se snalaziti na različite načine. Ložit će se sve što je dostupno. Peći na pelet, s druge strane, smanjuju zagađenje. To je otpada cijeli dan, znači apsolutno nema nikakvog otpada peći. No pelet je za mnoge postao luksuz, kako zbog iskorištavanja krize, tako i zbog tromog donošenja odluka. Odluka o ograničenoj cijeni je besmislena, ističu stručnjaci, ali pogubna, jer vrijedi do aprila, kada predviđaju ponavljanje ovogodišnjeg scenarija bogaćenja u neuređenom sistemu. Od zime ipak najviše strepe oni koji se griju na plin. Neizvjesno je do kakvih poskupljenja će doći. Ono do čega neće doći jesu subvencije u kantonu Sarajevu, jer u budžetu novac za to ne postoji, poručuje premijer Edin Ford. U budžetu nema prostora za subvenciju gasa do one mjere koju bi građani osjetili, posebno imajući u vidu da je gas od prošle godine do danas udvostručio svoju cijenu, a od proljeća je poskupio preko 30%. To su desetine i desetine miliona maraka koje trenutno ne postoje u budžetu. Previše youtubera, influencera, premalo majstora i radnika. Takve generacije stupaju na scenu. Trendovi utiču na to da je mnogo deficitarnih zanimanja te da brojni zanati izumiru. Obrazovni sistem se ne mijenja. On ne podstiče upisivanje BH privredi potrebnih djelatnosti, nego stranim zemljama obrazuje buduće radnike. Nekada je to bio poželjan posao, danas izumire. Dobrog sajđiju teško je naći. Izet Ždralović decenijama popravljajući satove osigurava egzistenciju. Nove generacije ovakav posao ne zanima. Izet u prvom redu smatra roditelje odgovornim za to. Što roditelji nisu napravili bauk djetu u glavi i stavili mu ono, ićeš mi na zanat ako ne budeš učio, takve budalaštine, da ne kažem. To je jedan od velikih razloga. Drugi razlog je masovni odlazak. Zato privredi danas nedostaje radnika. Skoro sam tražila vodoinstalatera i uzela, listala novine, internet dok sam našla majstora. I obećao doći, nikad nije ni došao. Nedostaje i šivača, varioca, tesara, zidara, fasadera. U srednjim tehničkim školama praksa traje. Oni koji upišu deficitarna zanimanja brzo dolaze do posla, ali je sve manje upisanih. Pravi majstor posla ima. Pogotovo učenici koji žele, koji se trude kod nas, bez problema se zapošljavaju. Taj broj, ti procenti su toliko drastični na štetu tehničkih i stručnih škola, gdje se naprosto desetkuju škole, gdje imamo smanjen interes učenika. Brojna perspektivna zanimanja nude se učenicima. Tehničar hidraulike, tehničar za logistiku, saobraćajno-transportni operater. Jedno od zanimanja koje se sve češće traži na tržištu jeste mašinovođa. Nedostaje mašinovođa kako širom Europe, tako i u Bosni i Hercegovini. Ovo zanimanje je moguće završiti i u Sarajevu. Mi smo jedina škola u području Bosni i Hercegovini koja vrši školovanje za zanimanje tenčar, guće i mašinovođa. Znači, to je četvrogodišnje zanimanje i gdje učenici u sklopu svog školovanja imaju predmete teorijske, stručno-teorijske i praktične nastave. Bez obzira na to, zbog općeg trenda ljudi u BiH bježe od raznih zanimanja, ističe profesor Edin Čibrić. Čak i oni koji iskažu interesovanje nerijetko od društva budu savjetovani da odustanu. Tako je jedna djevojčica odlučila da postane varioc. I zašto onda to dijete ne pusti da bude to njegova priča? I u krajnjoj liniji možda će ona sutra da bude mnogo bolja od svojih muških kolega u tome poslu. A da ne govorimo da ima tog posla. Brzo će doći do posla jer je to deficitarno zanimanje i u državi, ali i van nje. S druge strane, nekim zanimanjima zasluženo fali radne snage, ističu ekonomski analitičari. U nekim strukama, poput recimo ugostiteljstva ili trgovine, definitivno nije riječ o tome da nedostaje moguće kadra u Bosni i Hercegovini, već poslodavci jednostavno ne žele da ih plate na odgovarajući način. To je dovelo do nerealne situacije. Poslodavcima nedostaje radnika, a na birou stotine hiljada nezaposlenih. I dalje se forsira školovanje kadrova koji će sigurno otići iz države. Azur Delić, N1, Sarajevo.
U Bosni i Hercegovini je u posljednja dva mjeseca primjetan veći broj ulazaka migranata. Trenutno ih u našoj zemlji boravi nešto manje od 3000. Osim Afganistana i Pakistana, odakle uglavnom dolaze u Bosnu i Hercegovini kako bi otišli put Evrope, sve više ih zbog loše političko-ekonomske situacije napušta Burundi. Ako Hrvatska početkom naredne godine uđe u Schengen zonu, priliv će biti još veći, upozorava i nadležni. Smještajni kapaciteti popunjeni su sa 60%, kažu nadležni. Ilegalni migranti u Bosni i Hercegovini raspoređeni su u 4 tranzitna prihvatna centra i to u Blažuju i Ušivku u Sarajevu i Borićima i Lipi u Bihaću. Privremenim prihvatnim centrom Lipa, koji se nalazi nedaleko od Bihaća, upravlja služba za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine. Ovog mjeseca kamp obilježava i prvu godinu postojanja. Njegov smještajni kapacitet je oko 1500 mjesta, a trenutno se u ovom kampu nalazi oko 550 migranata, koji Bosnu i Hercegovinu, bez obzira na lijepo mišljenje koje imaju, posmatraju samo kao tranzitnu destinaciju. Dolazim iz Afganistana, a želja mi je da odem u Njemačku. U kampu je veoma dobro. Policija iz Bosne je veoma, veoma dobra. Sviđa mi se ovdje zaista. Došao sam preko Turske, zatim Srbije i sada sam ovdje. Ljudi su veoma prijateljski nastrojeni. Mislim, samo pogledajte, Bosna je veoma lijepa zemlja. Ljudi pomažu, donose nam odjeću, sve. Važno je istaći da je na prostoru Bosne i Hercegovine ovo jedini kamp koji je opremljen za smještaj svih kategorija, odnosno i samaca i porodica i djece. Da nastave put Evrope, u Lipi čeka oko 8 porodica. Bračni par Queenie i Kamei Blaise ovdje su oko 2 nedjelje, a Burundi su napustili zbog teške ekonomske situacije i političkog progona. Želim da odem u Švicarsku. Jer je tamo bolji život. Moja zemlja je opterećena ekonomskim problemima, političkim. Nema posla, zemlja nije bezbjedna za život, ubijaju ljude. Zbog toga trebamo sigurno mjesto za život. Razlog zbog kojeg se struktura migranata mijenja je bezvizni režim koji susjedna Srbija ima sa ovom afričkom zemljom. No situacija bi mogla da se zakomplikuje početkom naredne godine, kada Hrvatska ulazi u Schengen zonu, zbog čega je registrovan i veliki broj migranata u improvizovanim kampovima na javnim površinama uz susjednu granicu. Ruta kretanja kroz Bosnu i Hercegovinu upravo zbog činjenice da je sa područja Unsko-Sanskog kantona najbliži put do Schengena, dakle do granice Slovenije, upravo je taj put opredijelila, dakle, i tu rutu. Tako da kada Hrvatska uđe u Schengen do naredne godine, nekako se bojim da bi moglo doći i do povećanog priliva migranata. No za sada situacija je pod kontrolom, kažu. Redukovan broj migranata u odnosu na prethodne godine rezultat je procesa readmisije kojim rukovodi služba za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine te programa reintegracije u nadležnosti Međunarodne organizacije za migracije. U ovom trenutku imamo nekih 2700 migranata koji su smješteni u 4 tranzitna centra za prihvat migranata i procjena je da imamo nekih 700 do 1000 njih koji borave izvan ovih centara. Ne zato što nema mjesta u centrima, već zato što su oni tako odabrali. Od 2018. godine iz Bosne i Hercegovine po ovom programu potpomognutog dobrovoljnog povratka i reintegracije vraćeno nekih 1300 migranata u zemlju porijekla. Međutim, što se tiče 2022. godine, njih je već 117 po ovom programu vraćeno. O najboljim rješenjima, sveobuhvatnom načinu i unapređenju upravljanja procesom migracija na Zapadnom Balkanu razgovarat će se ovog mjeseca i u Skoplju posredstvom Međunarodne organizacije za migracije. Tatjana Trlić, N1, Bihać. U narednim minutama idemo i do regije. Narod protiv trovača. Zbog konstantno visokog nivoa zagađenja zraka u centru Beograda održan je protest. Građani iz cijele Srbije okupili su se ispred zgrade predsjedništva na Andrićevom vijencu, a protestna šetnja završila je na Trgu Republike. Traže se konkretne mjere države koje bi dovele do smanjenja aerozagađenja. U vazduhu i zvuk pištaljke kao signal da je na snazi opasnost u vazduhu. Pogled usmeren ka suncu i stablu koji gube bitku sa zagađivačima, a niko, ko bi trebalo, ne reaguje. Građani koji zbog toga protestuju, stavili gas maske i pozivaju se na član Ustava koji garantuje pravo na zdravu životnu sredinu. A ostali?
Sad već kad je došlo do ovoga da mi vidimo i osjetimo vazduh, mislim da je da su sada više svesni. Mislim da treba da se da svim tim institucijama i onima koji su na vlasti do znanja da narod više zaista ne može da trpi. Jesmo li dovoljno informisani o tom problemu? Pa mi neki koji gledamo neke medije jesmo, ali nažalost većina Srbije mislim da nije. Jel mislite će neko čuti prosto ovaj apel građana s ulice? Pa mislim da neće. Mislim da neće. Ovo je, ja kažem i dalje, mislim da je vrlo malo ljudi, koliko je trebalo da izađe ovde, nije smelo da se prođe. Ja mislim da sve vreme neko čuje. Uspeli su nekako da narod ubaci u neku depresiju i onda čim je tako nema ni reakcije. Predsednica vlade! Užice, 122 dana! Valjevo, Smederevo, Novi Pazar, Bor, Zemun, Kosjerić, Pirot, Pančevo, Veliki Crveni, Starčevo, Lazarevac, Čačak, Obrenovac, Smederevo, Niš, Kragujevac, Beograd. Sve su ovo gradovi u kojima su granične vrednosti već prevaziđene. Za ovu godinu vazduh u ovim gradovima je najgore kategorije. Grupa Eko Straža, koja je već peti put pozvala građane na protest, kaže da je jedini zahtev da vazduh bude bezopasan i da država i tužilaštvo preduzmu odgovarajuće i zakonom predviđene mere. Oni jesu možda uradili neke stvari, ali to je kap u moru koju mi očekujemo, jer mi nemamo još 1000 godina da rešimo problem zagađenog vazduha. Mi hoćemo akciju sada, danas, i hoćemo obećanje da će vlada svakih mesec dana građanima da podnese izveštaj šta su oni to tačno uradili po pitanju zagađenja vazduha i njihovih rešenja. Mi imamo neki akcijni plan, ali nemamo nikakve signale pozitivne iz vlade da će oni njega da primene. Imamo krajnje negativne signale gde se mi prikazujemo u negativnom kontekstu. A Ministarstvo za zaštitu životne sredine oglasilo se saopštenjem, gle čuda, u nedelju. I to nekoliko minuta pre početka protesta. Kažu, ulaganje u ekologiju ostaje prioritet. Građanima prioritet da spreče ekološko izbeglištvo i kažu, nastavljamo tamo gde smo danas stali. Nenad Nešić, N1, Beograd. Dok u medijima traje poplava non-papera za politički dogovor Beograda i Prištine, na terenu se ne vidi kraj trenutnoj krizi. Počelo je neslaganjem oko tablica, a dovelo do toga da Srbi na sjeveru napuste kosovske institucije. Priština ne odustaje od primjene odluke o preregistraciji srpskih vozila, a grafiti iz Kosovske Mitrovice poručuju da je od 21. novembra obaveza svakog otpor na svakom koraku. Na severu Kosova mirno, ali u iščekivanju šta sledi nakon što su Srbi izašli iz institucija Kosova, a kosovske vlasti ne odustaju od primene odluke o preregistraciji. Iz Prištine pozivi da se u institucije vrate. Poruke koje sa te adrese stižu kao da nisu u skladu sa realnošću i čini se da u Prištini još uvek nisu shvatili šta se na terenu desilo, smatra novinarka iz Kosovske Mitrovice Ana Marija Ivković. Ja za sada, osim poruka o zabrinutostima, ne vidim ništa drugo. Bojim se da niko ne razume ozbiljnost ove situacije i bojim se da niko niti ima nameru da nešto konkretno preduzme. I zato mislim i da vlada veliki strah šta će da se dogodi posle 21. novembra. Uslovi koje je navela Srpska lista za povratak u institucije su osnivanje zajednice srpskih opština i povlačenje odluke o preregistraciji vozila sa srpskih tablica koje glase na gradove na Kosovu na RKS registarske oznake. Pored ispunjenja uslova će najverovatnije biti potrebna i promena kosovskog zakonodavstva, posebno kada je reč o zaposlenim u kosovskoj policiji i pravosuđu, smatra istraživačica Milica Radovanović. I pored toga, ukoliko taj povratak u kosovske institucije ne bude bio dogovoren uz donošenje nekog zakona o amnestiji ili nečega sličnog koji se tim ljudima garantuje da oni nakon povratka u kosovske institucije neće biti predmet disciplinskih postupaka ili eventualno krivičnog gonjenja. Kosovski zakoni nalažu, a zvaničnici u Prištini podsećaju na rok od 30 do 45 dana za raspisivanje lokalnih izbora kada aktuelni nosioci funkcija daju ostavke, što je u Leposaviću, Zvečanu, Zubinom Potoku i Severnoj Mitrovici učinila Srpska lista.
opcija da se izbori raspišu jeste realna, međutim mogućnost provođenja izbora na severu u ovom trenutku je bukvalno nepostojeća, te raspisivanje izbora i eventualni pokušaj i organizacije održavanja istih na severu u ovom trenutku predstavljali bi samo dodatno dolivanje ulja na vatru. Deluje da oni dalje ne razumeju da je glavna poluga za integraciju kosovske institucije zapravo Beograd i da bez razgovora sa Beogradom od toga nema ništa. Dakle, od vraćanja institucije nema ništa. I to je ono što treba da razumeju i to su koraci koji treba da preduzimaju. Dakle, da uzmu u obzir političke predstavnike Srba. Drugo je priča da li se oni njima sviđa ili ne, da li su oni pod uticajem Beograda ili ne. Ali to je činjenica. Sa ulica Kosovske Mitrovice poruke stižu u vidu grafita. Od 21.11. obaveza je svakog, otpor na svakom koraku, Brigada Sever, ispisano je u centru grada. Raniji natpisi su nosili naziv Severna brigada, oko čega nas je predsjednik Srbije ispravljao, a sada su ispisani baš onako kako je predsjednik rekao. A grafiti su postali i predmet istrage kosovske policije koju su Srbi na severu napustili. Kosovske institucije na severu je do sada prema nekim procenama napustilo oko 3.500 Srba. Zbog činjenice da su Srbi napustili i kosovsku policiju na severu Kosova su raspoređene dodatne snage misije Eulex, a pojačano je i prisustvo karabinjera. Sanja Sovrlić, N1, Kosovska Mitrovica. Ostanite s nama do kraja dnevnika. Zanimljiva priča iz Ukrajine. Ulična umjetnost na granatiranim zgradama u Ukrajini. Najpoznatiji i nepoznati ulični umjetnik Banksy pokazao svoje umijeće. Prije toga ćemo do Slovenije gdje su u 19 sati zatvorena biračka mjesta na kojima su građani u drugom krugu birali ko će preuzeti dužnost šefa države, nezavisna kandidatkinja i advokatica Nataša Pirc-Musar ili konzervativac i bivši šef diplomatije Anže Logar. Iz Ljubljane izvještava reporter N1 Miha Orešnik. Mi se sada nalazimo u stožeru Nataše Pirc-Musar u Ruskoj Dači u blizini glavnog grada Slovenije, dakle Ljubljane. Kao što vidite iza mene već se pjeva New Swing kvartet, također malo prije čuli smo harmoniku, pripremili su već torte sa čestitkama za novu predsjednicu, dakle ovdje svi očekuju pobjedu, ali također u stožeru Anžeta Logara optimistični su još uvijek jer kažu sve zavisi od toga kakva će na kraju biti izlaznost. Prvi rezultati će stići oko 7:30, a već oko 8 sati bit će jasno da li Slovenija zapravo dobija prvu predsjednicu ili pak petog predsjednika Republike. Kontrola nad američkim senatom ostaje u rukama demokrata. Napetost oko senata okončala je pobjeda Catherine Cortez Masto koja je pobjedila na izborima u Nevadi u tijesnoj borbi s republikancem Adamom Laxaltom kojeg je podržao bivši predsjednik Donald Trump. S njenom pobjedom odnos mjesta u senatu sada je 50:49. Još se očekuju rezultati izbora u Georgiji koji idu u drugi krug i bit će poznati za 3 sedmice. Međutim, bez obzira na to i u slučaju da ta država ode republikancima i odnos će biti 50:50. Tu je glas potpredsjednice Kamale Harris koja će demokratima dati prevagu. Takva situacija u Senatu je bila i do sada. Votes are still being counted. We know this will take time and we won't have more election results for several days. But here's what I know. I am confident in this team. I am confident. Yep. Oružane snage Ukrajine izvele su napad na zgradu u kojoj je bilo raspoređeno do 500 ruskih vojnika, objavio je glavni štab oružanih snaga Ukrajine na Facebooku. Izveden je visoko precizni udar na zgradu u blizini Djeprijana gdje je bilo raspoređeno do 500 okupacionih vojnika. Nakon udara ruske snage odvezle su 2 kamiona mrtvih vojnika u grad Tavrisk, kažu u svojoj poruci iz glavnog štaba oružanih snaga Ukrajine. Ovaj napad naime uslijedio je nakon što su ruske snage preko noći granatirale Nikopolj na koji su ispalile gotovo 40 granata. Najpoznatiji i nepoznati ulični umjetnik Banksy oslikao je nekoliko granatiranih zgrada u Ukrajini, tačnije u gradu Borodjanka.
Banksy je u petak na Instagramu objavio fotografiju murala gimnastičarke koja izvodi i stoji na gomili betonskih ruševina. Rad je naslikao na zidu zgrade uništene granatiranjem. Osim toga, naslikao je i starijeg muškarca koji se kupa i djecu koja se igraju na klackalici. Jedan od grafita u Banksyjevom stilu je i čovjek kojeg dijete okreće u džudovu. Simbolika tog dijela je, kako prenosi Reuters, aluzija na biblijsku priču o Davidu i Golijatu, kao i potvrda ljubavi ruskog predsjednika Vladimira Putina prema japanskoj borilačkoj vještini. Zainteresovani su prešli i 60 km kako bi došli da vide umjetničko djelo. Ovo je tako historijski trenutak za našu zemlju, da ljudi poput Banksyja i drugih poznatih ličnosti dolaze ovdje i pokazuju svijetu šta nam je Rusija uradila. Toliko je u Dnevniku, poštovani gledalci. Ukoliko želite ostati informisani, tu je naš portal n1info.com. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.